Dobroveče, pratite Gradske vesti info kanala, ja sam Boris Koračak. Juče između predstavnika vlade Srbije i Srpske nacionalne zajednice u Mađarskoj je održan sastanak na kojem je bilo reči o budućoj saradnji, odnosno sednici mešovite međuvladine komisije koja je zakazana za početak aprila. Juče između predstavnika vlade Srbije i Srpske nacionalne zajednice u Mađarskoj održan sastanak na kojem je bilo reči o budućoj saradnji, odnosno sednici mešovite međuvladine komisije koja je zakazana za početak aprila. Obratiti pažnju na položaj Srba bilo gde da se oni nalaze od izuzetne važnosti, rekao je ovom prilikom predsjedavajući mešovite međuvladine komisije Srbije i Mađarske, dr. Nenad Ivanišević, dodajući da će se već početkom marta održati zajednički sastanak u Budimpešti, gde će se razgovarati sa predstavnicima mađarske vlade o rešenju pojedinih pitanja, a sa ciljem pripreme za održavanje zajedničke sednice mešovite komisije koja će se održati u Subotici početkom aprila. Govorimo o položaju Srpske nacionalne zajednice u Mađarskoj, ne možemo zaboraviti položaj Mađarske nacionalne zajednice u Srbiji i svakako jedan od značajnih aktivnosti biće i sastanak sa predstavnicima Mađarske nacionalne zajednice i Mađarskog nacionalnog saveta i sa predstavnicima Skupštine Vojvodine u narednom periodu upravo sa ciljem pripreme tog sastanka, jer želimo da deo sa srpske strane, dakle članovi sa srpske strane, budu svakako predstavnici Mađarske nacionalne zajednice, jer hoćemo da razgovaramo otvoreno o svim pitanjima, iskoristit ćemo tu priliku i pozvat ćemo i ministra Vulina, ali verovatno i ministra Selakovića da budu gosti na tom sastanku i isto tako taj nivo da bude zastupljen i sa mađarske strane, jer mislimo da je ovo najbolji način da, mogu s tobom da kažem, jedan istorijski visoki odnos dveju zemalja pretučimo u jako dobre odnose dva naroda. Samom sastanku prisustvovao je i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin, ističući da je svaki zahtev Srpske nacionalne zajednice u Mađarskoj opravdan, pritom dodajući da su odnosi ove dve države na zaista najviše mogućem nivou. Vulin se također zahvalio donošenju odluke mađarske vlade, koji će svakako doneti bolji položaj Srpske nacionalne zajednice. Srbija u Mađarskoj i Mađari u Srbiji jesu most između naših zemalja i svakako jesu prilika da bolje sarađujemo i jesu prilika da bolje razumemo jedni drugi. Vlada Republike Srbije će svakako i u političkom i svakom drugom smislu podržati što bolji položaj srpske zajednice u Mađarskoj i učinit će sve što može da učini da bi se položaj Srba u Mađarskoj dalje unapređivao, da bi ne samo naša istorija, naša kultura i naša tradicija bili sačuvani i od zaborava i omogućeno i Srbima i Srbije da vide gde je njihov narod sve živeo i šta je sve stvarao, ali i da Srbi koji sada žive unaprede svoj položaj i naravno mi se uvijek radujemo da nas ima što više. Vlada Srbije posle duže pauze odlučila je da obnovi rad mešovite komisije Mađarske i Srpske vlade, a ceo proces počeo je početkom jula prošle godine, kada su dve vlade održale zajedničku sednicu u Budimpešti. Ista sednica donela je mnogo rezultata, pa je tako početkom februara mađarska vlada donela odluku o finansiranju velikog dela kapitalnih ulaganja srpske zajednice, pre svega u objekte Srpske pravoslavne crkve Budimske eparhije, odnosno u obrazovno-kulturne ustanove, istakao je Ljubomir Aleksov, zastupnik Srpske nacionalne zajednice u Mađarskom parlamentu i dodajući da je položaj Srpske zajednice u Mađarskoj jedan od najsređenijih u regionu. Mađarska država je u zadnjih nekoliko godina činila mnogo da status srpske, ali ne samo srpske, nek svi zakonom priznatih manjina se poboljša. Na našu najveće zadovoljstvo u protekle godine i u budžetu 2016. su se znatno povećala sredstva sa kojima se finansira manjinski javni život, dakle obrazovne, kulturne manifestacije, ustanove. Tu se praktički dva puta povećala suma u proteklom periodu. Pored dvostruko uvećanih sredstava, stanje u javnom servisu nije se znatno menjalo, istakao je još Aleksov, napominjući da mađarska država obezbeđuje srpske emisije preko javnih servisa, dok im i dalje nedostaje uredništvo i odgovarajući broj novinara. Zajedničkim dogovorom direktora policije određeno je da je Makedonija jedina legalna ruta, dok će svaki migrant koji uđe u zemlju preko Bugarske ili neke druge zemlje biti tumačen kao ilegalni migrant, rekao je juče u Subotici ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin.
Ilegalnih prelazaka migranata uvek će biti, rekao je juče u Subotici ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin, iako je zajedničkim dogovorom direktora policije određeno da je Makedonija jedina legalna ruta, dok će svaki migrant koji uđe u zemlju preko Bugarske ili neke druge zemlje biti tumačen kao ilegalni migrant. Ne postoji jedna druga ruta, naravno postoje mogućnosti da ljudi koriste priliku da pokušavaju da zaobiđu pravila, posebno oni koji očigledno ne bi imali pravo da nastave svoje kretanje, mislimo na ekonomske migrante i tu onda može, kao što možete pretpostaviti, pojave se krijumčarske bande koje zloupotrebljavaju takve ljude i pokušavaju da urade to što inače rade, a protiv čega se mi veoma uporno i veoma žilavo borimo i slobodno mogu da kažem najbolje na čitavoj ruti. Najveći broj krivičnih prijava je podnela naša policija, najveći broj uhapšenih krijumčara je upravo od strane naše policije, najveći broj oduzetih vozila je također urađen od strane naše policije. Ministar Vulin podsjetio je da pojačane kontrole postoje na grčko-makedonskoj granici, kao i na jedinstvenu kontrolu migranata od strane predstavnika svih pet zemalja na ruti, odnosno njihovo izdavanje jedinstvenih registracionih isprava koje je Srbija predlagala još pre godinu dana. Gradonačelnik Subotice Jene Magla i načelnik Severno-bačkog upravnog okruga Dragi Vučković i član gradskog veća zadužen za oblast privrede Nebojša Daraboš primili su danas delegaciju opštine Sandviken iz Švedske koju predvodi Peter Schenström, predsjednik opštine Sandviken. Gradonačelnik Subotice Jene Magla i načelnik Severno-bačkog upravnog okruga Dragi Vučković i član gradskog veća zadužen za oblast privrede Nebojša Daraboš primili su danas delegaciju opštine Sandviken i Švedske koju predvodi Peter Schenström, predsjednik opštine Sandviken. Gradonačelnik Jene Magla i saradnju sa ovom opštinom ocenio je kao kvalitetnu i uspešnu, ističući da će se saradnja bazirati pre svega na realizaciji zajedničkih projekata iz oblasti razvoja preduzetništva i privrede saradnje dve države. Ono što je za mene posebno drago da zaista imamo ili izgradili smo saradnju sa švedskim gradom koji je znatno razvijeniji od nas i od koga imamo mnogo da učimo, a s jedne strane, s druge strane da radimo na zajedničkom projektu ili na zajedničkim projektima koji će biti finansirani od strane Europske unije. Predsjednik opštine Sandviken Peter Schenström impresioniran je radom sa investicijama ovdje u Subotici, a još je dodao da će saradnja sa našim gradom biti uspješna, odnosno da će se u narednom periodu iznaći rješenje za neke od aktuelnih problema. Jedan od projekata svakako je pitanje mladog preduzetništva, odnosno kako animirati srednjoškolce za preduzetništvo, dok je tema drugog projekta željeznički robni transport. Sutra će se održati 38. sednica Skupštine grada, na čijem dnevnom redu će se naći 22 tačke. Odbornici će razmatrati odluku o usvajanju lokalnog akcionog plana zapošljavanja za 2016. godinu za grad Suboticu, izmenu odluke o ostvarivanju prava na besplatnu užinu, o mreži dečijih vrtića ustanovama na teritoriji grada, rešenju o davanju saglasnosti na dopunu statuta javno-komunalnog preduzeća Subotica Gas i parking i o imenovanju direktora ustanova Istorijski arhiv. Na sednici će biti reči i o davanju saglasnosti na programe poslovanja 15 javnih i javno-komunalnih preduzeća, programu korišćenja sredstava Fonda za zaštitu životne sredine grada Subotice i o godišnjem narativnom izveštaju o realizaciji aktivnosti Kancelarije za mlade grada Subotice za 2015. godinu. Sednica počinje u 9 časova. Dnevni boravak za odrasla lica sa smetnjama u razvoju u Banijskoj ulici danas je obeležio godinu dana postojanja, a tim povodom je danas i održana svečanost. Na današnji dan, pre godinu dana, dnevni boravak za odrasla lica sa smetnjama u razvoju u Banijskoj ulici gradskom odlukom pripao je u nadležnost Doma za decu ometenu razvoju Kolevka. Tim povodom priređena je svečanost na kojoj je obeležena prva godina rada. U dnevnom boravku boravi 40 korisnika, sa kojima svakodnevno rade 4 stručna lica. Najmlađi korisnik ima 21, a najstari 54 godine. Rad u istom prilagođen je individualnim sposobnostima korisnika, te zbog toga postoje brojne sekcije. Veliki akcenat se stavlja i na radno-okupacionu terapiju. Kao što znate i verovatno ćete, jel tako, to je to naše veliko dvorište koje onako mi zaista pokušamo da iskoristimo na najmaksimalni način. Naši korisnici sade tamo, mi smo sadili lekovito bilje, pa smo onda nakon toga to plasirali na subotičkim pijacama sa ciljem da nas naši sugrađani vide. Znači, sortiramo plastičnu i papirnu ambalažu.
onda je tu i naše korisnice lepo tkaju, štrikaju, heklaju, radimo karton i papir, to je isto sekcija, imamo sve to štamparski sto. Znači, gledamo da je to u skladu, opet kažem, sa individualnim sposobnostima svakog korisnika. Što se toga tiče, ja pretpostavljam da znate da je naš boravak jedan od najstarijih na teritoriji Srbije i poslednjih jedno 15 godina se nije rad mnogo promenio, međutim, zašto je ovo dan boravka? U poslednjih godinu dana mnogo toga se za nas značajno promenilo, a da nije samo rad u pitanju. Za proteklih godinu dana urađene su brojne rekonstrukcije objekta, izvršena je zamena prozora i ulaznih vrata, a završeni su i radovi na krovnoj konstrukciji. Za ovaj period od godinu dana uspeli smo da renoviramo ovaj objekt, da se znači izvrši unutrašnje investiciono održavanje vezano za krečenje, rešavanje parketa, zatim krov je u celosti pretrešen i doveden u funkciju i određeni radovi vezano za struju. Još u nekom narednom periodu očekujemo da rešimo problem sa invalidnom rampom i na taj način da kompletiramo neki naš rad u prethodnom periodu. Grad Subotica godišnje iz gradskog budžeta za boravak lica u dnevnom boravku izdvaja oko 5 miliona dinara, istakao je Milimir Vojedinović, član gradskog veća za oblast socijalne zaštite i najavio brojne ulaganja u ovaj objekat. Ja moram da spomenem ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja je prošle godine odobrilo nešto oko 300.000 dinara za restauraciju objekta i to je ono što je važno pomenuti. Ministar Aleksandar Vulin je bio u poseti ovde, tad je obećao i to je ispunjeno to što su obećali. Nastavit ćemo da radimo na adaptaciji ovoga objekta, na stvaranju što boljih uslova i mislim da su sad već pristojni uslovi u odnosu na ono što smo imali, ali siguran sam u toku godine će to doživjeti neki svoj vrhunac. Korisnici su na kraju izveli zanimljivu predstavu Romeo i Julija kroz vekove na temu ljubavi koja se, sudeći po aplauzima i osmesima, dopala brojnoj publici. U mesnoj zajednici Bajnat juče je održan prvi zbor građana gde je rukovodstvom izabrano pre 7 meseci iznelo plan rada za naredni period. U mesnoj zajednici Bajnat juče je održan zbor građana gde su stanovnici imali priliku da iskažu svoje primedbe i kritike predstavnicima javnih preduzeća. Ovo je prvi sastanak građana ovog dela grada sa novim rukovodstvom, koje je pre više od 7 meseci formirano, a koje u narednom periodu ima niz planova kada je reč o uređenju prostora mesne zajednice. U mesnoj zajednici Bajnat živi oko 2700 stanovnika i ona spada u red infrastrukturno najbolje uređenih. Međutim, bez obzira na tu okolnost, na tu činjenicu, pardon, zub vremena je učinio svoje. Tu infrastrukturu treba održavati, kao na primjer pojavile se rupe na ulicama, mi inače nemamo ni jednu neasfaltiranu ulicu u naselju, ali rupe na ulicama su se pojavile, izlomljeni trotoari, polomljeni ivičnjaci, negde drveće dodiruje vodove električne energije, tako da morali bi da poradimo na tome. Sve to vreme od septembra do dana današnjeg nismo sedeli skrštenih ruku, napravili smo par humanitarnih akcija, dve humanitarne akcije za dom za decu Kolevka i jednu humanitarnu akciju za neke naše stanovnike mesne zajednice, socijalno ugrožene, ali po pitanju infrastrukturnih problema nismo mogli uraditi ništa jer je plan za 2015. godinu već bio završen. Sačinjen je plan rada za 2016. godinu u okviru kojeg će akcenat biti stavljen na rekonstrukcije saobraćajnica. Jedan od prioriteta biće pešačka staza koja vodi od Senčanskog puta do podvožnjaka, imajući u vidu da kretanje po njoj ugrožava učesnike u saobraćaju i izgradnja kružnog toka na uglu ulica Braće Radić i Ivana Milanković, kao i popravka dotrajalih ležećih policajaca. Na zboru građana su učestvovali i predstavnici pojedinih javnih i javnokomunalnih preduzeća, tržnice, direkcije za izgradnju grada, vodovoda, dimničara, Subotica Transa i elektrodistribucije. Na sastanak su bili pozvani i predstavnici toplane koji se nisu pojavili, a na što je nekolicina građana burno reagovala napustivši sastanak. Regionalna privredna komora Subotica saopštila je danas da će se podnosiocima zahteva za izdavanje
kvalifikovanog elektronskog sertifikata koje je izradila Privredna komora Srbije, isti izdavati tokom vikenda u subotu i nedelju u vremenskom periodu od 9 do 12 časova. Regionalna Privredna komora Subotice nalazi se na adresi Senđanski put broj 15. Za više informacija pozovite 553-357 od ponedeljka do petka, odnosno 553-249 za dane vikenda. Obrazovni sistem u Srbiji je već dugo talac neodgovornih i bahatih političara, a nefunkcionalno i skupo obrazovanje je najveća hipoteka koja nas opterećuje. Tačno je da problemi u prosveti nisu počeli sa ovom vlašću, ali ona doprinela da situacija bude još gora. Plate prosvetnih radnika su ispod republičkog proseka, a niže su i od plata njihovih kolega u Albaniji, Makedoniji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, što je vrhunska sramota. Počevši od decembra 2014. Vučićeva vlada je smanjila i onako bedne plate prosvetnih radnika za 10%. Nakon godinu dana takve otimačine, uz veliku pompu i medijsku reklamu, vraćeno je svakom prosvetnom radniku 7.000 dinara, što je samo mali deo svote koje je oteta za tih godinu dana štednje, a čak su se drznuli da to nazovu pomoć. Od januara 2016. prosvetari su dobili povišicu od 4%, što i dalje ne vraća plate na nivo iz decembra 2014. Prošle godine subotički prosvetni radnici su pristali da okončaju štrajk jer im je vlada obećala da će do početka 2016. doneti, a od te godine i primeniti zakon koji će urediti plate u javnom sektoru, a koji će popraviti materijalni položaj prosvetnih radnika, kako se ne bi desilo da kuriri, vozači, kafe kuvarice, sekretarice u pojedinim javnim preduzećima i agencijama imaju veće plate od učitelja, nastavnika i profesora. Osim toga, svakom prosvetnom radniku u Subotici je obećana i takozvana pomoć u visini jedne plate, oko 40.000 dinara, što je zapravo samo vraćanje dela para otetih merama štednje. Na kraju smo drugog meseca 2016. godine i postalo jasno da vlada nema nameru da sve to i uradi, čime je ugled onih koji su direktno odgovorni za državu i prosvetni sektor Vučića, Vujovića, Verbića i ministarke Udovički među prosvetnim radnicima pao na nulu. Logično se nameće pitanje kako verovati ljudima koji se ne drže dogovora. Ako nemamo uređenu prosvetu, Srbija ne može da napreduje. U Subotici i okolnim mestima prosvetni radnici napuštaju svoje radna mesta, odlazeći u druge struke ili napuštaju zemlju. Ako tome dodamo i to da i mnogi roditelji odlaze i da je dece sve manje, lako je zaključiti da je poslednji trenutak da se nešto promeni. Subotičke osnovne i srednje škole su poznate po dugoj tradiciji i izuzetnim rezultatima i gradski odbor LDP-a želi da one imaju najbolje moguće uslove rada. LDP Subotica podržava sve najavljene proteste prosvetnih radnika i zalaže se za to da se reforme mogu sprovoditi samo u dogovoru sa prosvetnim radnicima i njihovim sindikatima, a ne na siledžijski način i otimačinom. Pitanje obrazovanja je pitanje opstanka i Subotice i Vojvodine i cele Srbije. Sa ovako razorenim sistemom organizacije života ne možemo ništa da uradimo, ističe se u saopštenju subotičkog LDP-a. A u petak 19. februara uhapšen je stečajni upravnik Šandor Šomođi zbog zloupotrebe u vođenju stečajnog postupka u preduzeću Agrokombinat. U zvaničnom saopštenju Višeg tužilaštva u Subotici navedeno je da se Šomođi tereti za to što je za drugo lice pribavio korist u iznosu od oko 14,6 miliona dinara. Ovo hapšenje je epilog krivične prijave koju su mali akcionari Agrokombinata podneli još 2009. Na izgled da bi se moglo reći da je pravda spora ali dostižna, ali da li je to stvarno tako u ovom slučaju? Stečaj u Agrokombinatu otvoren je davne 2004. i odmah na početku za stečajnog upravnika postavljen je Šandor Šomođi. Dve godine kasnije na predlog stečajnog upravnika usvaja se plan reorganizacije i tada se stečaj obustavlja. Reorganizacija je trajala do 2011. godine kada zbog neispunjavanja obaveza prema poveriocima Privredni sud u Subotici ponovo otvara stečajni postupak i ponovo za stečajnog upravnika imenuje Šandora Šomođija. Mali akcionari su svih tih godina ukazivali i upozoravali da se u tom postupku dešavaju sumnjive radnje, tražili pomoć od suda, obraćali se tužilaštvu, međutim nije reagovao niko osim Agencije za licenciranje stečajnih upravnika,
koja je izvršila kontrolu upravo u ovom predmetu 2014. Ovlašćena lica ispred navedene agencije su nastavila izveštaj koji ovom prilikom ekskluzivno objavljujemo. U izveštaju je konstatovano da postoje brojne nepravilnosti u radu stečajnog upravnika, između kojih je navedeno da je stečajni upravnik bez propisanih saglasnosti nastavio proizvodnju, te da je samo inicijativno, ponovno, bez propisanih saglasnosti, nabavljao sirovine i repromaterijal pod nepovoljnim uslovima, kao i da je samostalno ugovarao kompenzacije i prodaju zaliha nastalih poljoprivrednom proizvodnjom na poljoprivrednom zemljištu vlasništvu Agrokombinata. Jednostavno rečeno, neodgovorno se ponašao i nije vodio računa o imovini koja mu je predata na čuvanje i upravljanje u skladu sa zakonom. U ovom izveštaju navedeno je i da u tromesečnim izveštajima koje je dostavljao stečajni upravnik, što je i njegova obaveza po zakonu, nisu prikazane proizvodnja i prodaja zaliha, te da ne postoji transparentnost podataka o proizvedenim i prodatim količinama useva. Prodaja koju je stečajni upravnik organizovao 2012. i na kojoj je prodata celokupna imovina kojom je Agrokombinat u tom momentu raspolagao, je također spomenuti u ovom izveštaju. I tu se stečajnom upravniku zamera da nije postupio po zakonu, nije sačinio prodajnu dokumentaciju, nije oglasio prodaju u dva dnevna lista i možda najvažnije nije omogućio jednak pristup informacijama vezanim za imovinu koju prodaje svim potencijalnim kupcima. Kupac imovine bila je Industrija mesa Matijević. Na kraju je konstatovano i to da je nakon izvršene javne prodaje stečajni upravnik naknadnim aneksima kupcu predao čak i vlasništvo nad imovinom koja nije bila predmet prodaje. U izveštaju nisu konstatovane primedbe stečajnog upravnika na navedene činjenice. Ovaj izveštaj je dostavljen i tužilaštvu, pa se logično postavlja pitanje što se čekalo skoro dve godine da se reaguje. Iz izveštaja se jasno može zaključiti kome je stečajni upravnik pribavio korist, zašto i ta lica nisu uhapšena. Pitanje je da li tužilaštvo želi da ozbiljno procesuira ovaj slučaj i obuhvati istragom sve aktere, ili i ovo hapšenje treba da predstavlja predizborni marketing aktuelne vlasti, što se samo hapšenjem Šomođija ceo slučaj banalizuje. Mali akcionari su ukazivali u javnosti da je u ovom stečaju za 10 godina učinjena neviđena pljačka i da je u tom periodu iz njihove firme na razne načine izneto oko 20 miliona evra. Pokret Dosta je bilo zahteva od tužilaštva da sprovede ozbiljnu istragu po izveštaju Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, jer se na osnovu njihovog izveštaja jasno može zaključiti da je u ovom slučaju bilo mnogo više zloupotreba od strane stečajnog upravnika od onih koje su mu stavljene na teret i da je iznos stečene protivpravne koristi mnogo veći od 14,6 miliona dinara, kao i da utvrde kome je stečajni upravnik omogućio imovinsku korist, ističe se još u saopštenju ovog pokreta. Sutra u 18 časova u sali 213 na Otvorenom univerzitetu u organizaciji Komunista Subotice i udruženjem Antifašista Novog Sada održat će se promocija knjige Rehabilitacija, uzroci i posledice. O sadržaju knjige govorit će dr. Boris Kršev, istoričar, i Petar Šušnjar, član udruženja Antifašista Novog Sada. A u Gradskom muzeju je do kraja leta postavljena izložba dela bečkih baroknih majstora u Vojvodini, koju čine radovi istaknutih dvorskih slikara iz doba Habsburgske monarhije, koji su se nalazili u katoličkim crkvama na teritoriji Vojvodine. Svi koji posete izložbu svakog radnog dana od 10 do 14 časova imaju priliku da prisustvuju procesu restauracije koji izvodi restaurator i autor izložbe doktorica Žužana Pap-Korhec. U Gradskom muzeju je do kraja leta postavljena izložba dela bečkih baroknih majstora u Vojvodini, koju čine radovi istaknutih dvorskih slikara iz doba Habsburgske monarhije, koji su se nalazili u katoličkim crkvama na teritoriji Vojvodine. U okviru izložbe postavljeno je 18 oltarnih i takozvanih kamernih slika. Posetiocima se na ovaj način pruža uvid u sakralnu umetnost koja se retko viđa na izložbama, a svi koji dođu na izložbu svakog radnog dana od 10 do 14 časova imaju jedinstvenu priliku da prisustvuju procesu restauracije koje izvodi restaurator i autor izložbe dr. Žužana Pap-Korhec, koju smo zatekli kako vrši restauraciju nekadašnje glavne oltarske pale crkve u Futogu. One su zaštićena dela, znači od strane Zavoda za zaštitu spomenika u Pokrajinskog zavoda i Subotičkog zavoda, i kad se želi takav
posao započeti, prvo se te dozvole trebaju dobiti, oni imaju zahteve svoje za koje se treba pridržavati, znači to su stručne stvari koje treba zadovoljiti i nakon toga oni odobravaju te postupke i onda se može krenuti sa radom. Pa slike kao i svako, pa kao i ljudi ili svako delo koje nastaje od prirodnih materijala tokom vremena se raspadne. To uvek zavisi od tih okolnosti gde se one čuvaju. Znamo da su u crkvama dosta nepovoljne okolnosti, velika vlaga, velika oscilacija temperature i vlažnosti i kad prolaze stotinu i stotinu godina, onda na kraju to delo počinje da se raspada, ali kad se restaurira, konzervira, onda to svakako ili 50, ali nekad i 100 godina traje ta restauracija. Osim pomenute, u Gradskom muzeju pripremaju i izložbu radova umetničke zbirke ove kulturne ustanove, koju čine dela jugoslovenskih autora slikarstva i vajarstva iz međuratnog i posleratnog perioda, poput Save Šumanovića, Ivana Konjovića, Petrik Pala i mnogih drugih, koja će biti otvorena za oko nedelju dana. Radile smo izložbu nas dve, znači Ljubica Vuković-Dulić, istoričarka umetnosti, i ja, Žužana Papkorhec kao restaurator je također učestvovala u radu, imali smo tehničku pomoć naše kolege i vršili smo veliko istraživanje, koleginica Ljubica i ja, tako da će biti jedan katalog objavljen. Sama izložba će biti od dva dela, ovo je prvi deo, jer nije sve stalo naravno da se pokaže, a smatramo da je važno. Tako da će drugi deo izložbe biti otvoren krajem godine. Imajući u vidu značaj brojnih autora kao i njihovih dela, pomenuta izložba sastojeće se iz dva dela. Regularna velika loža Srbije u saradnji sa Savremenom galerijom iz Subotice organizuje izložbu Istorija slobodnog zidarstva u Srbiji. Otvaranje izložbe je zakazano za 26. februar sa početkom u 18 časova u Savremenoj galeriji, a ista će se moći pogledati u narednih 8 dana. Slede vesti iz sporta. U maloj sali velike terase na Paliću danas je obavljeno svečano proglašenje dobitnika nagrada u akciji Medalja Lajoša Vermeša. Reč je o tradicionalnoj akciji koja je doživala svoje jubilarno 10. izdanje, a u okviru koje se neguje sećanje na jednog od pionira sporta na ovim prostorima, ali sa druge strane nagrađuju se najbolji sportisti i sportski klubovi. Prema ocenama 30-očlanog žirija, među kojima je bila i moja malenkost, koja je javno putem stranica subotičkih novina davao sud o uspesima sportista u 2015. godini, po drugi put laskav je epitet najboljeg poneo je Tamaš Kajdoči, član kluba dizača Tegova Spartak, koji je dobio najviše 287 glasova žirija. Pored njega, Vermešove medalje zaslužili su i veslač Palića Martin Mačković, koji je sa 249 poena zauzeo drugo mesto, kao i plivač Spartaka Andrej Barna, koji je treći sa 167 bodova. Koji prošle godine nagrade u vidu Vermešovih plaketa dobili su sportisti koji su se plasirali među prvih 10 na jedinstvenoj rang listi. Četvrta je fudbalerka Spartaka Milena Nikolić, peti je rukometaš Spartak Vojputa Bojan Županjac, šesti bokser Denis Memetović, sedmi dizač Tegova Tivadar Kajdoči, osma atletičarka Luna Jović, deveto mesto ravnopravno su podelile klizačica Leona Rogić, odbojkašica Tanja Sredić, dok se na 10. poziciji našla jedriličarka Palića Kristina Boja. U tesnoj trci klubova prvo mesto pripalo je koji prošle godine klubu dizača Tegova Spartak sa 52 boda, drugi je rukometni klub Spartak Vojput sa 50, a treći ženski fudbalski klub Spartak sa 44 boda. Ove godine Vermešove medalje za sportski podvig godine otišle su u ruke fudbalerima Spartaka Stefanu Iliću i Stefanu Miloševiću, koji će prošlu godinu pamtiti po osvajanju zlatne medalje na svetskom prvenstvu za igrače do 20 godina koje je održano na Novom Zelandu. U okviru 10. proglašenja nagrađen je i Karate klub NP za dugogodišnju organizaciju izuzetno posećenih takmičenja u hali sportova.
Osim ovog svečanog dela, prisutnima je bio prikazan i dokumentarni film Vermešov duh sačuvan u medaljama, koji govori o delu Lajoša Vermeša, ali i o ovoj tradicionalnoj akciji kroz komentare dobitnika najvrednijih priznanja u prethodnih 9 godina. Akciju medalja Lajoš Vermeš organizuje sportsko-rekreativno udruženje Vermeš 1860. uz medijsku podršku kolega iz subotičkih novina, ali i uz podršku grada Subotice, posebno lokalnog ministarstva za sport, omladinu i turizam. I ove godine članice ženskog fudbalskog kluba Spartak učestvovaće na jubilarnom 10. po redu međunarodnom turniru Roma Caput Mundi, koji će se pod sloganom Fudbal je ružičast, žene i mir od 29. februara do 4. marta održati u Rimu. Pod pokroviteljstvom Italijanskog fudbalskog saveza i u organizaciji regionalnog odbora Lazio, turnir je namenjen za igračice koje imaju status amatera i mlađe su od 18 godina. Pored prošlogodišnjeg pobednika subotičkog Spartaka, na ovogodišnjem turniru nastupit će još 5 ekipa, litvanska Gintra Universitetas, ekonomisti iz Crne Gore i 3 italijanske ekipe, Res Roma, AS Roma Feminil i reprezentacija okruga Lazio. Ove ekipe podeljene su u 2 grupe, a Spartak se zajedno sa Litvankama i sa selekcijom okruga Lazio nalazi u B grupi. Finalna utakmica odigraće se 4. marta od 10 sati i 30 minuta između pobednika grupe A i grupe B, a za subotičke fudbalerke, pored turističkog obilaska Večnog grada, predviđen je i kratak susret sa predstavnicima ambasade Republike Srbije u Rimu. Atletsko-rekreativni klub Tronsa Palića 5. marta po 9. put biće domaćin rođendanskom polumaratonu i srce v trci zadovoljstva, koji prethodnih godina biće organizovane 2 trke, polumaraton dug 21 km i trka zadovoljstva duga 5 km. Za dužu stazu neophodno je da lica budu punoletna, osim u slučaju da za njih garantuju roditelji ili treneri. Za najbolje po kategorijama obezbeđene su medalje i pehari, a svaki učesnik koji završi trku dobija diplomu. Do sada ima već preko 600 prijavljenih, a posljednji rok za prijavu je petak, 26. februar. Više informacije o svemu tome može se dobiti na sajtu Atletsko-rekreativnog kluba Tron, a tamo se nalazi i prijavni formular sa cenama kotizacije. Članovi plivačkog kluba Spartak Prozivka po broju medalja osvojili su 1. mesto na međunarodnom mitingu Zimske čarolije 2015. koje je uz učešće 156 dece rođenih 2006., 2007. i 2008. godine i mlađi i 16 klubova iz Srbije, Mađarske, Bosne i Hercegovine i Hrvatske održano u Somboru. Na ovom nadmetanju Subotičani su nastupili sa 15 plivača, 7 dečaka i 8 devojčica. Među njima posebno se istakao Strahinja Odović, koji je oborio 2 rekorda mitinga za decu do 8 godina starosti. Odović je osvojio 2 zlatne medalje i to u trci na 50 metara delfin i na 100 metara mešovito i tako je postavio rekord mitinga. Uz to Strahinja Odović, sasvim zasluženo, dobio i pehar za najuspešnijeg plivača u svojoj kategoriji. Pored njega posebno su se istakli još i Leon Ujvari, Boris Boršoš, Tamaš Tohati, David Farkaš, Nemanja Kutuzov, Uroš Grahovac, Maša Kostić, Teodora Ždrnja, Ena Martić, Dalija Kuntić, Silvija Tot i ženska štafeta Kostić, Tot, Skenderović i Ždrnja. Derbi meč 15. kola prvenstva Super Lige između stonotenisera Spartaka i trenutno vodećeg Banata iz Zrenjanina, koji se igra u stonoteniskoj hali u hali sportova, neće se organizovati kako je to prvobitno bilo najavljeno u subotu 27. februara. Taj susret igra se večeras od 17 časova. U četvrtfinalu Kupa Srbije rukometaši Spartak Voj puta 9. marta igraće u Beogradu protiv Obilića, koje je napravio par iznenađenja u ovogodišnjem najmasovnijem takmičenju, jer je eliminisao 2 superligaša, Beogradsku Crvenu zvezdu i Rudar. Revanš u Subotici na programu je 29. marta, a 19. marta putari će u Novom Sadu učestvovati na Svesrpskom kupu, na kojem će pored njih i domaće Vojvodine nastupiti još i ekipa Dervente i borac iz Banja Luke.
Zbog radova na mreži, sutra strujenje će biti u vremenu od 9 do 13 sati u Subotici u Sunčanoj ulici, dok će od 9.30 do 10.30 bez struje biti ulice Limska i Franje Kluze između Mavrovske i Kolašinske. Bez struje će od 11.15 do 12 sati biti ulici Branislava Nušića broj 4, dok će u Mišićevu bez struje od 9.15 do 13.30 biti ulice Sarajevska i Vlade Ćetkovića. Od 9 do 13 bez struje će zbog radova na mreži biti u Bačkim Vinogradima ulica Rigo. Što se vremena tiče, sutra jutro sveže, ponegde sa maglom i sa slabim mrazom. Tokom dana promenljivo oblačno i malo toplije vreme, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura od minus 2 do 4, maksimalna dnevna od 8 do 16 stepeni Celzijusa. Bile su ovo gradske vesti infokanala, želimo vam prijatno večer.